Srbija nije slaba i nikada više neće biti slaba i nikada više neće biti džak za udaranje bilo kome. Naoružavanje Srbije postaje sve intenzivnije i strateški dublje. Nakon kupovine kineskog PVO sistema HQ-9, francuskih višenamjenskih aviona Rafale i buduće nabavke borbenih aviona J-10, predsjednik Hrvatske Zoran Milanović je alarmirao saveznike na NATO samitu u Ankari. Srbija se ponaša čudno. Ja se nadam da neće za pola godine nabaviti neke nosače aviona na kotačima. Iako Milanović nije usamljen u ovim stavovima, postavlja se pitanje zašto jačanje srpske vojske izaziva toliku paniku. Kogod pomisli da ugrozi teritorijalni integritet Srbije, da sprovede agresiju na Srbiju, morat će da se suoči sa 1000 puta većim gubicima nego što su bili tada. Odgovor leži u činjenici da arsenal Srbije više nije samo defanzivan. Sa integracijom moćnih kineskih kvazi-balističkih raketa CM400, AKG i pametnih jedrećih bombi LS-6, kao i uvođenjem izraelskih sistema, Srbija je dobila brutalnu moć odvraćanja. Ovi sistemi omogućavaju brze i visoko precizne udare stotinama kilometara duboko u pozadinu, što drastično menja vojnu paradigmu na Balkanu. Mi više nikome nećemo biti plen kao što smo bili i ne samo 99. već i tokom Drugog svjetskog rata i tokom mnogih sukoba, pa čak ako hoćete i tokom ratova 90-ih. Dok se legitimno jačanje Srbije posmatra pod lupom i kritički, dotle se vojno-politička osovina takozvanog Kosova, Zagreba i Tirane na zapadu prećutno toleriše. Iz tog licemerja nameće se jasan zaključak. Respektabilna udarna moć Srbije jedini je stvarni garant njenog opstanka i mira u regionu.